kablu. Kristalno jasna slika. Super brzi internet. Idealna kombinacija. Vaš M-kabel. Sa jednom izjavom gotovo svi Kotorani bi se mogli saglasiti. Činjenica je da ste vi Kotorani u Pivo dolazili prije 10 ili 20 godina možda za neki zanatsku uslugu ili da pojedete krepite na pine, a da smo mi u Kotor dolazili s tim da i za školovanje, i za kulturne događaje, i za manifestacije turističke, Kotor je bio glavni grad za nas. Šta je to za Kotor u posljednjih 10 godina krenulo po zlu, bila je jedna od tema tribine građanskog pokreta URA. Lako je nekako podnijeti kad se budva uništi. Međutim, kada se spregne i da Kotor tako završi, onda stari prestaju više da budu šala. Ne mogu svi Kotorani da rade u suvenirnice. Možete da imate na stotine i stotine suvenirnica, a da imate sve manje i manje studenata i sve manje i manje ljudi na pozorište i sve manje i manje ljudi, sve više i više kafića, sve više i više nekih smiješnih škaljarskih klanova, sve više i više, to je spektakularno da kad izdajete one lokacije koje su atraktivne, treba specijalci da dođu da nadgledaju to, da neće neko da dođe da prijeti. Kotor u posljednjih nekoliko sezona bilježi rekordne posjete turista. Međutim, zasluge za to ne pripadaju nikome, smatraju u opštinskom odboru građanskog pokreta URA. Mi smatramo da se nama turizam desi u Kotor. Ovo što se nama dešava nije planirano. Poljoprivreda, druga strateška grana razvoja, nije u boljoj poziciji. Nije čak ni donesena odluka o zaštiti poljoprivrednog zemljišta, pa nam se dešava da nam niču baloni po grblju i da nam se grade stovarišta po grblju. Ovakva situacija ima za posljedicu malo znanu i neočekivanu statistiku. Kotor ima danas manje stanovnika nego recimo 2003. godine. Znači, to je nešto nalik na ove opštine na sjever za koje kažemo da su katastrofalne pozicije. Ovaj je grad, kaže Ševaljević, nekad imao 7000 zaposlenih. Samo 2007., 8. i 9. budžet grada iznosi ukupno 60 miliona eura. Međutim, efekti ovako velikog iznosa novca nisu vidljivi. Kao primjer ću opet navestivati, evo, samo sam bacio pogled na posljednje par godina, njihov učešće kapitalnog budžeta, ukupnog budžeta je oko 50%, znači pola budžeta svog oni investiraju u kapitalne investicije, a na nivou Kotora je to možda 10 ili malo više posto. Znači, veliku većinu tog budžeta znači mi faktički trošimo. Čak i to malo što se ulaže, sporni su prioriteti. Do sada je preko 4 miliona euro uloženo u tu halu, za koje inače predračun bio oko 8 miliona. Ja mislim da je bilo većih prioriteta i u sportu kad je pitanje, znači mi imamo ovdje evropske prvake u vaterpolu, a bazen je u žalosnom stanju. Akcenat je potrebno staviti na ekonomski razvoj grada i URA planira upravo to da uradi, poručeno je sa tribine. Iako je skup bio posvećen lokalnim temama, nije prošao bez osvrta i komentara na proteste. Ja bih posle 1. decembra, verujte, vrlo rado izašao na trg sa pištarkom i zviždao, stojao mirno, bez da napadam, bez 4S, bez Kosova, bez Srbije, bez Rusije, bez NATO, ali da zviždi dok ne pričera malo ovu vladajuću garnituru da se zamislim. Iz URA su ipak ostali pri svom stavu. Na današnjim protestima neće učestvovati.